Boško Obradović i šta je Srpski pokret Dveri? Boško Obradović je običan čovjek iz naroda koji nije spreman da sedi kući i gleda kako Srbija propada. Takvi su i moji prijatelji ovde u Obrenovcu i saborci naši širom Srbije. Srpski pokret Dveri je jedan pokret porodičnih ljudi koji su rešili da uzmu stvar u svoje ruke, da uzmu život u svoje ruke, da ovome narodu vrate državu i da prave vrednosti stave na pravo mesto. Prosto došlo je vreme da dođe do smene političkih generacija i da na čelo Srbije dođu oni koji nisu bili na vlasti, koji za sebe nemaju afere, koji nisu kupili diplome i koji su spremni da urade nešto, da donesu sreću u Srbiju. Zašto se zalaže Srpski pokret Dveri? Pre svega ono po čemu smo mi najprepoznatljiviji jeste da smo mi porodični politički pokret i da mi smatramo da porodica treba dođe na prvo mesto u Srbiji. Mi ćemo tražiti da u Vladi Republike Srbije bude uvedeno Ministarstvo za brigu o porodici, tražit ćemo borbu protiv bele kuge i podršku rađanju mladim bračnim parovima, porodicama sa više dece. Posebno ističemo žene i ova naša kampanja je usmerena ka ženama. Smatramo da svaka majka troje više dece mora da ima materinski dodatak, neku vrstu nacionalne penzije. Želimo da zaštitimo prezadužene porodice, porodice koje više ne mogu da vraćaju svoje dugove i plaćaju komunalne usluge. Niko u Srbiji ne sme da bude gladan, žedan, da mu bude isključena struja ili voda i oni ljudi koji su ostali bez posla u pljačkaškim privatizacijama moraju biti zaštićeni od države. Ne smeju privatni izvršitelji da im oduzimaju porodične domove i da izbacuju na ulicu. Dakle, sa Dverima građani Srbije, porodični ljudi dobijaju svog političkog zaštitnika i zastupnika i čini mi se da je porodična politika ta moderna politika za 21. vek. S obzirom da je poznato da su žene godinama unazad i u politici i generalnom životu negde diskriminisane, zašto su žene broj 1 kod vas? Zato što mi mislimo da će žene spasiti Srbiju, da su žene bolji deo društva u Srbiji u ovom trenutku, da su vrednije, požrtvovanije, pa možda čak i u određenom smislu i sposobnije, ali ono što je najvažnije jeste da želimo da ukažemo pažnju ženama na ovim izborima i nekim ženskim pravim temama. Šta to konkretno znači? Mi se borimo da žena može da uskladi majčinstvo sa poslovnom karijerom. Da niko ne sme da ucenuje mladu ženu da će ostati bez posla ako ostane u drugom stanju ili da neće dobiti posao zato što planira porodicu. Znači, ključno je, žena treba da se ostvari i kao majka i kao poslovna žena. Druga stvar, žene ne smiju da trpe nikakvu diskriminaciju, nikakvo maltretiranje, nikakvo nasilje. Država mora da ih zaštiti u tom smislu. Država posebno mora da zaštiti trudnicu, porodilju, majku više dece. Materinstvo u Srbiji mora da bude proglašeno zanimanje. Nezaposlena majka više dece nije nezaposlena majka. Ona je tekako zaposlena sa više dece i to država treba da ceni, da poštuje i neku vrstu i socijalne pomoći, i materinskog dodatka, i svake druge vrste podrške od republičkog do lokalnog nivoa. Ovde u Obrenovcu mora da ima majka, trudnica i porodilja. I ono što posebno ističemo, verujte, uopšte nije najmanje bitno, naprotiv, jeste zdravlje žena. Imamo ogroman problem sa povećanim brojem karcinoma u našem društvu, posebno posle bombardovanja onim čuvenim bombama sa osiromašenim uranijom od strane NATO pakta. Žene su posebno ugrožene i mi smatramo da ta preventivna dijagnostika, ti sistematski pregledi na vreme mogu da otkriju razne bolesti na vreme i mogu na vreme da ih izleče. I to država mora staviti jedan fokus svoje pažnje i briga o zdravlju žena mora da postane jedan od prioriteta zdravstvene politike. To je ono što Dveri smatraju da je ozbiljna priča o ženskoj politici, ne neke velike priče o rodnim ravnopravnostima, ženskim pravima, nego konkretne priče o majčinskim privilegijama, o podršci ženama, o tome da žene dobiju onaj status u društvu, da se recimo neće dogoditi da žena i muškarac na istom radnom mestu imaju različite plate. Znači, ne može žena imati manja primanja od muškarca na istom radnom mestu. Dakle, to je, čini mi se, jedina politička opcija koja u ovom trenutku na taj način se obraća ženskim biračima i ovih dana smo promovisali žensku snagu Dveri, znači ženski deo naše političke organizacije i u tom smislu mislim da će žene u Dverima i u našoj zajedničkoj patriotskoj koaliciji sa DSS-om dobiti jednog svog pravog političkog zastupnika i zaštitnika. Koja je najveća razlika između Srpskog pokreta Dveri i ostalih stranaka? Pa mi smo jedina nova politička snaga.
Svi drugi su već viđeni, svi drugi su na političkoj sceni 26 godina, isti lideri, iste prazne priče, reciklaže, promjena programa, ideologija, ali opet se predstavljaju kao novi i opet imaju nešto da ponude na izborima. Mislim da su oni rekli sve što su imali, uradili sve što su mogli, da je vreme za smenu političkih generacija i to je ono što Dveri donose. Jednu smenu političkih generacija. Dveri su jedina nova politička snaga na srpskoj političkoj sceni danas. I ono što bi posebno istakao, Dveri se razlikuju po tome što su nametnuli neke nove teme. Znači, niko ne priča o prezaduženim porodicama, niko ne priča o poljoprivrednicima kojima se smanjuju subvencije ili te subvencije kasne sa isplatom, niko ne priča o domaćem privredniku koji ne dobija 10.000 evra naših para iz budžeta, nego to dobijaju strane firme, zaboravljene su samačka domaćinstva, staračka domaćinstva, posebno na selu. Jednom rečju, Dveri donose i nove ljude, i nove ideje, i to je, čini mi se, jedna velika vrednost koju Dveri ovde mogu da ponude na ovim izborima i čini mi se da građani već dugo traže to nešto novo. Prosto, glasati između Vučića i Pajtića, između Tadića i Nikolića, između Čeda Jovanovića i Ivice Dačića, Velje Ilića i Nenada Čanka, to prosto više nema nikakvog smisla. Na predstojećim izborima nastupate u koaliciji sa DSS-om. Zašto sa njima konkretno i kakav rezultat očekujete na republičkim, a kakav na lokalnim izborima? Tako je, mi više od godinu dana imamo jednu vrstu patriotske saradnje sa Demokratskom strankom Srbije, od kada je na njenom čelu gospođa Sanda Rašković-Ivić, i ta saradnja je ovih dana završena i našim koalicijonim zajedničkim izlaskom na sve nivoje izbora, od republičkih preko pokrajinskih do lokalnih. Ono što je ključ te saradnje jesu programske tačke po koji smo se okupili. Mi smo protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju, ali za saradnju sa Evropskom unijom i pojedinačnim evropskim zemljama. Mi smo protiv ulaska Srbije u NATO, mi smo za mnogo veću saradnju sa Rusijom, mi smo protiv ovakvog antiustavnog briselskog sporazuma i za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije i mislim, ono što je vjerojatno i najvažnije, mi smo za ekonomski patriotizam. Da sve one snage države, a to su i državne subvencije, i poreske olakšice, i kreditne garancije, i povoljni krediti i izvozne garancije, sve to što se sada daje stranim firmama, da se to da domaćem privredniku i poljoprivredniku. Jedna jaka državna razvojna investiciona banka, povoljni krediti za pokretanje domaće proizvodnje, jednom rečju, ekonomska politika koja se može označiti kao sve suprotno od onoga što je rađeno od 5. oktobra 2000. do danas. Oni su kidali carine na uvoz strane robe, mi vraćamo carine da zaštitimo domaću robu. Oni su nas zadužili kod inostranih kreditora, mi ne želimo više da se ova država i buduće generacije zadužuju. Oni rasprodaju naša preostala prirodna i privredna bogatstva, mi smatramo da Telekom, EPS, poljoprivredno zemljište, izvore čiste pijaće vode, PKB, Aerodrom Beograd moraju da ostanu u rukama države Srbije i da budu temelj našeg domaćeg ekonomskog razvoja. Jednostavno, mi smo da na prvo mesto dođu domaći ekonomski interesi, a interesi stranaca, stranih banaka, stranih kompanija malo da idu u drugi plan. Dodatno ćemo oporezovati strane banke, oporezat ćemo najbogatije slojeve stanovništva i sve te finansije uložit ćemo u pokretanje domaće proizvodnje i zamenu uvoza domaćom proizvodnjom. I to je ono oko čega smo se mi okupili, mislim da imamo apsolutno jedinu realnu i ozbiljnu ekonomsku politiku i da se po ovoj ekonomskoj politici razlikujemo od svih drugih političkih učesnika na ovim izborima. Ok, rezultat? Mislim da su Dveri i DSS, naša zajednička patriotska koalicija, već u Skupštini Srbije, da svi rejtinzi govore da smo između 7 i 8% po posljednjim istraživanjima. Mi moramo prvo da odbranimo taj rezultat, jer vidite kakav je medijski mrak, potencijalna izborna krađa, pritisci na ljude, pretnje, zastrašivanja, svega će biti. Protiv nas se vodi najprljavija moguća negativna kampanja. Očito je da vlast u ovoj koaliciji Dveri i DSS vidi svog najvećeg protivnika, jedinoga koga može ozbiljno da ih ugrozi. Ne može da raste ni Tadić, ni Čeda, ni Pajtić, ni Šešelj. Realno jedini koji mogu da rastu jesmo upravo mi i zbog toga je da prljava i negativna kampanja isključivo protiv nas i ni protiv koga drugog. Zato verujem da moramo prvo da odbranimo naš trenutni rejting, a onda da idemo ka rastu toga rejtinga i mislim da je zato i režim toliko uplašen što jedini rejting koji u ovom trenutku raste jeste rejting Dveri i DSS. Dođete na vlast, šta ćete prvo da uradite? Prvo ćemo doneti zakon o ispitivanju porekla imovine svih političara i tajkuna od 1990. do danas. Jer mi smatramo da je aktuelna vlast Srpske napredne stranke prekršila sva svoja predizborna obećanja. A posebno to glavno o borbi protiv kriminala i korupcije.
Nema 10 milijardi dolara koje su obećavali da će doći stranih investicija, nema novih radnih mesta, nema kancelarija za brze odgovore i nema ni jedne sudske presude za 4 godine vlasti. Danas u zatvorima Srbije, na osnovu pravosnažne presude, na višegodišnjoj robiji zasluženoj, ne nalazi se ni jedan političar, tajkun ili državni službenik koji je opljačkao Srbiju prethodnih 26 godina. Dakle, prva mera socijalne i svake druge pravde, mora biti ispitivanje porekla imovine svih političara i tajkuna, koji oni moraju da dokažu svoje poreklo imovine, a bit će im oduzeta sva ona imovina koju su nezakonito stekli. I mislim da je to ono što građani Srbije traže. Uverili su se da je borba protiv kriminala i korupcije Srpske napredne stranke bila lažna i da je to bilo jedno lažno predizborno obećanje koje je završilo tako što na proslavi 25 godina Delta Holdinga Miroslava Miškovića, gradonačelnik Beograda Siniša Mali u ime Vučića i Srpske napredne stranke nazdravlja šampanjac Miroslavu Miškoviću. Dakle, sve je bila laž, sve je bila medijska predstava, sva hapšenja su bila samo za medije, nema ni jedne sudske presude i to je razlog zašto se zapravo ovde mora obezbediti najpre pravda i jedan zakon o ispitivanju porekla imovine svih političara i tajkuna. Šta najviše zamerate, odnosno šta je negde najveći minus vlastima od 2000. do danas? Ono što najviše svakako zameramo jeste ta pogubna neoliberalna ekonomska politika. Ukinuti sve carine na uvoz strane robe, uništiti domaćeg privrednika i poljoprivrednika. Rasprodaja svih naših strateških prirodnih i prirodnih bogatstava. Zaduživanje kod inostranih kreditora. Pazite, ova vlast je samo za posljednjih nekoliko godina zadužila državu za novih 10 milijardi evra. I ono što bih posebno zamerio za ovih posljednjih nekoliko godina vlasti Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije jeste da su njihovi rezultati zapravo smanjenje plata i penzija, povećanje cene struje, povećanje poreza na imovinu, novo zaduživanje kod stranaca i ono što je posebno za nas katastrofalno, a to je ta neprestana podrška stranom investitoru, a nameti i maltretiranje domaćih privrednika. Dakle, stranac kada ovde dođe, on dobije 10.000 evra naših para za svako novootvoreno radno mesto, dobije besplatno gradsko građevinsko zemljište, dobije besplatan priključak za struju, vodu i gas, bude oslobođen od poreza, a šta dobija domaći privrednik? Samo inspekcije, nove namete i maltretiranje. Dakle, to mora da se promeni. Sve ovo što sada dobija strani investitor, to treba dati domaćem privredniku i poljoprivredniku. I navešću vam konkretan primer koji je najalarmantniji. U budžetu za 2016. godinu Vlada Republike Srbije predvidela je novih 300 miliona evra za podršku stranim firmama. Ponovo se daje i Air Srbiji, i Fiatu, Tenisu i ko zna kome. Da li znate da je to više nego kompletan budžet za poljoprivredu u 2016. godini? Dakle, naša vlast od naših para daje stranim kompanijama više nego svim srpskim seljacima, poljoprivrednicima i paorima zajedno. To nije normalno. Mi ćemo jednostavno uzeti taj budžet od 300 miliona evra i dati ga u domaću privredu i domaću poljoprivredu. To je prosto razlika između nas i svih vlasti posljednjih 16 godina. Šta je negde najveći plus vlastima od 2000. do danas? Je li ima tako nešto? Bilo je različitih vlasti. Svakoj se sigurno može naći nešto dobro što je uradila. Recimo, u vremenu Koštuničine vlasti donet je Ustav Republike Srbije, kupljen je Telekom Republike Srpske i deo Telekoma Crne Gore i naš srpski Telekom je postao najveća telekomunikacijona kompanija na Balkanu, jedna od najvećih u Evropi i to bi se moglo nazvati izuzetno dobrim i velikim rezultatima. Takođe, u vreme Koštuničine vlasti smanjen je dug prema MMF-u i prestalo je novo zaduživanje prema MMF-u. To su recimo stvari koje svakako treba istaći. Od ove poslednje, odnosno trenutne vlasti, je veoma teško naći nešto dobro, ali ono što zaista uvek vrlo otvoreno kažem jeste što ova vlast nije uvela sankcije Rusiji. To je izuzetno važna stvar, ali to je nedovoljna stvar. Prosto oni su se uplašili svojih birača jer je većina građana Srbije za saradnju sa Rusijom, protiv ulaska u NATO i oni jednostavno ne smeju da urade nešto protiv Rusije. Međutim, ako ova vlast ostane, ja sam, da tako kažem, veoma zabrinut da oni veoma lako mogu krenuti putem Mila Đukanovića. Milo Đukanović je tako bio okrenut Rusiji, a onda je da bi opstao na vlasti bio spreman i da uvede sankcije Rusiji i da uđe u NATO i plašim se da je to put i Aleksandra Vučića ako ponovo dođe na vlast. Zato smo mi tražili
da zajedno sa izborima 24. aprila vlast raspiše i referendum o tome da li mi želimo NATO ili ne. Jer ona vrsta sklapanja sporazuma sa NATO-om i u Skupštini Srbije u posljednjim danima aktualnog saziva Skupštine Srbije govori o nekoj nervozi i nekoj obavezi da se to moralo završiti u ovom mandatu i da je neko nekome obećao te sporazume sa NATO-om. Ovako je najpoštenije da narod kaže šta misli, da narod koji je bombardovan, koji je ubijan, kome je uništavana imovina, infrastruktura, koji danas ima posljedice od bombardovanja bombama osiromašenim uranijom po svoje zdravlje, da taj narod, da roditelji Milice Rakić kažu da li su za sporazum sa NATO, jer se ne sjećam ni da je Srpska napredna stranka, ni da je Socijalistička partija Srbije ikada na izborima kandidovala da ako oni dođu na vlast, ući ćemo u NATO. Dakle, u tom smislu veoma je važno da se i o tome opredelimo u ovoj izbornoj kampanji. Istok ili zapad i zašto? Pa, Srbija je između istoka i zapada i Srbija treba da se okrene onoj strani sveta na kojoj ima bolju i pošteniju računicu. Koja je to strana sveta? Pogledajmo analitički kako izgleda odnos zapada, a kako odnos istoka prema nama. Zapad nas je bombardovao, Zapad nam otima Kosovo i Metohiju i praktično je glavni sponzor nezavisnog Kosova. Zapad nas neprestano kroz MMF i Brisel ucenjuje, ekonomski pritiska i izrabljuje. Sa ove druge istočne strane sveta nikada nismo bombardovani. Oni su nam saveznici u odbrani Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Setite se samo 2015. godine u kojoj nam je Rusija najdirektnije 2 puta pomogla sprečavajući britansku rezoluciju o Srebrenici kojom je trebalo budemo proglašeni za genocidan narod i sprečavajući ulazak nezavisnog Kosova u UNESCO. I ono što je možda najvažnije, na toj istočnoj strani sveta ima ekonomska i vojno-bezbednostna računica. Imamo najpovoljniji spoljnotrgovinski ugovor sa Rusijom po kome sve naše proizvode možemo da izvozimo bez carina na ogromno rusko tržište. To tržište je sada još veće jer je to tržište Evroazijske unije i Carinske unije oko Rusije i mi prosto samo treba da usmerimo svoju proizvodnju ka izvozu u Rusiju. Prosto kada pogledate odnos zapada i istoka prema nama, jasno je da mi nemamo šta da tražimo u Evropskoj uniji i da naša strateška saradnja treba da ide prema Ruskoj federaciji. Dveri na lokalnim izborima u Brenovcu također nastupaju sa DSS-om. Kakav se neki rezultat očekuje? Očekujemo dobar rezultat jer vidimo da je reakcija Obrančana dobra i mi smo upravo krenuli u kampanju i idemo po selima i dosta to dobro ide i mladi ljudi nije tačno da su uspeli, nije tačno da su nezainteresovani, vrlo su zainteresovani i hoće da menjaju. Vide u Dverima i u DSS-u, vide neku poštenu, iskrenu i novu energiju i žele sebe tu da vide. Tako da u svakom slučaju mladi Obrenovčani mislim da imamo veliku podršku od njih. Šta vi mislite, Boško? Kako stoji stvari u Obrenovcu? Ja mislim da je opštinska organizacija Dveri u Obrenovcu jedna od najboljih opštinskih organizacija u Beogradu, što se Dveri tiče, da već dugo ovi ljudi veoma ozbiljno rade na čelu sa Vladanom Dimitrijevićem, da su okupili oko sebe jedan tim ljudi koji dolaze iz redova privatnih preduzetnika, koji dolaze sa sela i koji su u ogromnom procentu, vidjet ćete našu izbornu listu, visoko obrazovani. To su novi ljudi na političkoj sceni Obrenovca i mislim da su kandidovali neke od najvažnijih tema koje realno tište građane Obrenovca. Stanje bezbednosti u Obrenovcu, stanje kupljenih diploma i nekvalifikovanih kadrova na svim nivoima, stanje partijskog zapošljavanja i svih vrsta zastrašivanja i pritisaka, naravno ekološki i drugi problemi i naravno ono što mora da bude neka razvojna šansa Obrenovca jesu teme o kojih će oni sigurno umeti da privuku pažnju Obrenovčana i ja duboko verujem da će njihov rezultat biti jedan od najboljih rezultata ove naše patriotske koalicije Dveri DSS na lokalnom nivou u Beogradu.